predsjednica Vlade Republike Srbije Ana Brnabić posjetila Priboj. Počelo je rušenje kolovozne konstrukcije mosta na reci Lim u Šarampovu, 2 godine nakon zatvaranja mosta za saobraćaj. Nakon reakcije ženskih organizacija, izmenjen tekst pesme Svadba velika, koja učestvuje na Beoviziji, a u kojem je pozivano na nasilje prema ženama. U Prijepolju održana tribina Građanskog demokratskog foruma. Glavne teme bile su politička situacija u Srbiji i predstojeći izbori. Nastava u osnovnim i srednjim školama u Srbiji nastavlja se u ponedeljak 24. februara, odlučilo Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. U petak pretežno oblačno vreme sa maksimalnom temperaturom do 9 stepeni. U popodnevnim satima moguća je kiša. Pratite Vesti televizije Forum. Ja sam Aldina Lujnović. Predsjednica Vlade Republike Srbije Ana Brnabić posjetila je Priboj i obišla kompanije koje rade u Pribojskoj slobodnoj zoni, proizvodnu halu u izgradnji nemačke firme EA Systems, mašinsko-elektrotehničku školu i regionalni inovacioni startup centar. Premijerka Ana Brnabić svoju prvu posjetu Priboju, od kako je na mjestu predsjednice Vlade Srbije, započela je obilaskom slobodne zone Priboju, u kojoj posluje 10 stranih i domaćih investitora koji zapošljavaju oko 500 radnika. Brnabić je obišla pogone turske kompanije Flex Academy, čiji proizvodi su namijenjeni uglavnom autoindustriji, i Imold Plast, pogon požeške kompanije koja proizvodi unikatne alate. Predsjednica vlade posjetila je i proizvodnu halu u izgradnji nemačke firme EA Systems između starog i novog dela grada, koja već 5 godina posluje u Priboju i trenutno zapošljava 75 radnika, a novi proizvodni pogon imaće preko 6.000 kvadratnih metara površine. Priboj nije više jednako FAP. Da probamo da diversifikujemo privredu u Priboju, da dovedemo nove investitore, druge investitore, više manjih investitora, da probamo tako ponovo da udahnemo život Priboju i njegovoj privredi. I odvojeno je onda 27 hektara koji su bili u vlasništvu FAP-a, napravljena je slobodna zona i danas sam imala čast da obiđem 2 investitora u toj slobodnoj zoni. Oba investitora planiraju da se dalje šire, jedan je turski, jedan je domaći investitor iz Požege, njih sam posetila i kada sam bila u Požegi, zaista za ponos našem društvu da imamo ovakve domaće investitore. Sad smo obišli opet jednu investiciju koja je u toku i gde se planira oko 400 ljudi, je zaposlena nemačka firma za proizvodnju autodelova. Ovde smo danas obišli kompleks škola, u rekonstrukciju ove mašinske elektrotehničke škole gde se sad nalazimo i osnovne škole Desanka Maksimović, sve zajedno sa toplanom na biomasu koja greje sve školske objekte koji su ovde kod nas na jednom mestu koncentrisani, to je negde od nepunih 700 miliona dinara, to su ogromna sredstva i sve to zahvaljujući Vlade Republike Srbije. Između ostalog, Brnabić istakla značaj projekta prelaska centralnog grejanja na biomasu i najavila nova ulaganja. Ja ću onda zamoliti Priboj da ide sa mnom i da popularizuje ovo i u svim ostalim lokalnim samoupravama širom Srbije. To također radimo sa nemačkim partnerima KfW-om. Ali odvojit ćemo još 2 miliona evra preko Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima za projekat vodosnabdevanja, za popravke cevi, zamenu starih dotrajalih cevi. To je nešto što ćemo raditi u budućnosti. Nakon obilaska privrednih subjekata, Brnabić je obišla i rekonstruisanu mašinsko-elektrotehničku školu, čiju rekonstrukciju je zajedno sa osnovnom školom Desanka Maksimović finansirala Vlada Srbije preko Kancelarije za javne ulaganja. U njoj se već jednim delom radi po sistemu dualnog obrazovanja, a učenici ove škole su deo tima učenika prijepoljskih i pribojskih osnovnih i srednjih škola koji je šampion Srbije u robotici i koji će učestvovati na Evropskom prvenstvu u Sloveniji. Predsjednica vlade posjetu je završila obilaskom regionalnog inovacionog start-up centra koji se oprema u zgradi Doma kulture u izgradnji u Novom Priboju, za koje je sredstva također obezbedila Vlada Srbije. Počelo je rušenje kolovozne konstrukcije mosta na reci Lim u Šarampovu, 2 godine nakon zatvaranja mosta za saobraćaj. Zbog rušenja privremeno je izmešten i gradski vodovod.
Stanovnici ovog dela Prijepolja ne nadaju se da će most brzo biti završen, iako veruju da se sa početkom rušenja mosta nazire kraj njihovim dvogodišnjim mukama. Trenutnim radovima je prethodilo obustavljanje prvobitno započetih radova na rekonstrukciji mosta, procenjene vrednosti od 65 miliona dinara i raskid ugovora sa izvođačima radova, nakon što je u Saobraćajnom institutu CIP, koji je bio projektant i nadzorni organ, procenjeno da su oštećenja na mostu znatno veća od projektom predviđenih. Više od godinu dana prošlo je dok je raspisana druga javna nabavka i izabrana skoro ista grupa ponuđača za nastavak radova. Prvobitno procenjeni na 65, radovi su dostigli iznos od skoro 216 miliona dinara. Prva rekonstrukcija mosta na reci Lim u Šarampovu počela je 1. februara 2018. godine. Za nešto manje od 3 mjeseca radovi su prekinuti jer je tada procenjeno da je most u mnogo lošijem stanju nego što se tada mislilo. Od tada je prošlo do danas 2 godine, a upravo ovih dana počelo je rušenje gornje konstrukcije mosta. Kako nam je ranije rečeno, u Prijepoljskim putevima koji su angažovani kao podizvođači radova, predviđeno je rušenje sve do stopa, koje bi trebalo da budu ojačane. Zatvoren most najviše je problema doneo stanovnicima ovog dela grada. Ja ne mogu da verujem da je 2 godine ceo kvart ostao bez ikakve komunikacije, da je zatvoreno, da su ljudi ugroženi bili. Ni so ovde nije posuta zimu par puta, a ne ovaj most. Niti se ko obratio, niti ispred države, ni ispred Prijepolja, nego uvijek neke informacije, dezinformacije, ovo govorim kao građanin, u interesu jer tu sam i tu živim. Za ove 2 godine nema čoveka koji u ovoj zgradi ili bilo gde nije bio ugrožen s ovim mostom. I u prevozu, evo samo taksi do bolnice, gde, kako, niko ne prolazi. I žalosno je što je ovako, žalosno. Krajnje vreme je bilo da se počne sa radovima i sa sanacijom mosta, jer zadnje 2 godine već je u krizi Šarampov, tako da kažem, zato što zatvoren je i saobraćaj i sve ove radnje ovde koje se bave nekim privatne neke delatnosti su u, tako reći, u gubitku. 2 godine je saobraćaju prekidu u ovom mostu, ide se okolo, prave se ogromne gužve, nesnošljivo izaći na magistralu i katastrofa je. Počelo je rušenje, ali sad kad se završi to, Bog jedan jedini zna. To će, ja mislim, još naredne 2 godine ovako stajati, sigurno neće se završiti. Rekonstrukcija najstarijeg mosta u Prijepolju poverena je grupi ponuđača koju čine Novi Pazar Put, Užičko jedinstvo Sevojno i beogradska firma DB Engineering. Nismo uspeli od nadležnih da dobijemo informacije o aktuelnim radovima na mostu i predviđenoj dinamici. Iz opštinske uprave još čekamo odgovor na pitanja po kom su osnovu Prijepoljski putevi angažovani kao podizvođači i koji procenat radova im je poveren od ukupno predviđenih, na koji način i ko je dužan da obezbedi građevinsku dozvolu za rekonstrukciju mosta, kao i kog dana je ugovor stupio na snagu, s obzirom da je u članu 22 ugovora navedeno da stupa na snagu danom predaje naručiocu bankarske garancije za dobro izvršenje posla od strane izvođača radova. Nakon reakcije Autonomnog ženskog centra zbog promocije nasilja prema ženama u pesmi Svadba velika u izvođenju Bore Dugića i Bal Kubanoa, koja učestvuje na Beoviziji, autori pesme su promijenili sporne delove teksta, a ranija verzija je povučena sa svih platformi Radio Televizije Srbije. U spornoj pesmi Bore Dugića i Balkan Kubanoa bilo je reči o muškarcu koji je poneo bombu za slučaj da ga devojka koju prosi odbije, a delovi teksta su glasili: ako kažeš ne, razneću ja sve, čik mi reci ne, eksplodiraće, i poneo sam bombu da pokažem svima, ne sme niko drugi, ne sme da te ima. Autonomni ženski centar i druge ženske organizacije smatraju da je nedopustivo davanje javnog prostora i promocija pesme čiji tekst eksplicitno poziva na ubistvo žene koja je rekla ne, koji promoviše ideju da žena treba da bude moja ili ničija, te lažno navodi da situacija iz pesme opisuje osjećanje ljubavi.
Ovo nije prva niti jedina numera popularne kulture koja promoviše nasilje prema ženama i smatramo da je od izuzetne važnosti da se promociji ovakvih vrednosti stane na put. Navodi se u saopštenju Ženskog autonomnog centra, u kom se ističe i da u našoj zemlji svake godine između 30 i 40 žena bude ubijeno u porodično-partnerskom nasilju. Saopštenjem se zatim oglasio i RTS, u kojem kaže da uviđa ozbiljnost pogrešne poruke koju bi tekst pesme mogao da pošalje i da je u dogovoru sa autorima doneta odluka o promjeni teksta ove pesme, dodajući da RTS želi da jasno stavi do znanja da čvrsto stoji na strani borbe protiv nasilja nad ženama. Sporna numera je ubrzo i izmenjena, a na sajtu RTS-a se sada nalazi pesma u kojoj se umjesto bombe pominje Burma i gde nema poziva na nasilje. Politička situacija u Srbiji i predstojeći izbori bili su glavna tema tribine koja je u organizaciji Građanskog demokratskog foruma održana u Domu kulture u Prijepolju. Učesnici tribine osvrnuli su se i na pitanja evrointegracija, spoljne politike Srbije i odnosa prema zapadu i istoku, na pitanje Kosova, odnosa u regionu, privrednog razvoja i decentralizacije, što su i osnovni ciljevi na kojima počiva ova politička organizacija. Građanski demokratski forum je udruženje građana koje deluje kao politička organizacija. Nastala je iz pokreta slobodnih građana nakon povlačenja Saše Jankovića iz politike. Postoji nešto manje od godinu dana, a u susret predstojećim izborima odlučili su da krenu po gradovima Srbije kako bi se predstavili, ali i porazgovarali sa građanima o situaciji u svojim lokalnim zajednicama i problemima koji ih muče u svakodnevnom životu. Pa ovo je i prva tribina Građanskog demokratskog foruma u Prijepolju, znači da se predstavimo ko smo, šta smo, koji su naši ciljevi, a zbog blizine izbora je i predizborna tribina, tako da ćemo pokriti te dve stvari, predstavljanje i naše poglede na predstavljajući izbor. Znamo da i Prijepolje i ceo ovaj deo Srbije ima jedan demokratski potencijal, znamo da tu živi veliki broj građana koji ima potrebu za jednom takvom opcijom koja neće ljude da deli po nacionalnom osnovu, po verskom osnovu, da ljudi imaju potrebu za jednom političkom opcijom koja može da stvori te elementarne, bazične uslove za stvarnu demokratiju i za slobodan razvoj ljudske zajednice i na lokalnom nivou i na državnom nivou. Mi smo došli ovde da kažemo šta je naša politika i šta su naše ideje, naši ciljevi i naš vrednosni sistem, ali smo došli još više da čujemo šta ljudi iz Prijepolja mogu nama da kažu. Mi ne mislimo da znamo bolje ni od koga kako se živi na određenom lokalnom nivou i evo, to je naš sada prvi susret ove političke organizacije sa Prijepoljem. Pošto su lokalni izbori i republički svi zajedno, posebno je bitno šta ljudi kažu ovde da žive, jer biraćemo i za lokalnu skupštinu, za odbornike, i bitno je koji su to projekti, koji su to problemi, koji su to zahtevi koji mi možemo da delegiramo i da prenesemo do buduće lokalne skupštine. Tako da će biti mnogo više toga šta će mi da čujemo, a dosta manje ono što ćemo mi da kažemo. Ova politička organizacija neće bojkotovati predstojeće izbore, istaknuto je na tribini, a na izbore će izaći u okviru koalicije Evropski blok, koju čini većina evropski orijentisanih građanskih snaga u Srbiji. Mi smatramo da bi bila katastrofalna situacija da se u Srbiji svuda bojkotuju izbori i da onda praktično imamo jedan potpuni mrak u institucijama sistema, jer najlošija mogućnost jeste da u svim lokalnim samoupravama, u svim opštinama na lokalnom, gradskom nivou, u pokrajini Vojvodine, u Republici Srbiji, postoji samo jedna jedina opcija. Mi smatramo da je najbolje da opozicija izađe u dve kolone. Jedna, nacionalna, koja već postoji, koja je zagovara bojkot, istina, ali moguće je da se i to promeni, i da druga bude građanska demokratska opcija, to je ovaj Evropski blok. I samo na taj način svaki opozicioni glas u Republici Srbije će biti predstavljen kako na lokalu, tako i u Republici Srbiji. Nijedan glas neće biti zalud dat. Na tribini su govorili i portparol Lige socijaldemokrata Vojvodine i jedan od lidera Vojvođanskog fronta, Aleksandar Marton, članica predsedništva Građanskog demokratskog foruma Snežana Tasov i predsednik izvršnog odbora Građanskog demokratskog foruma Zoran Vuletić.
Nastava u osnovnim i srednjim školama u Srbiji nastavlja se u ponedeljak 24. februara, odlučilo je Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, pošto je procenjeno da su se zato stekli uslovi i u Vojvodini i u centralnoj Srbiji. Na osnovu podataka Instituta za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut, broj obolelih smanjen je za oko 50%, a trend opadanja obolelih se i dalje nastavlja, tako da nema potrebe za dodatnim produženjem raspusta. Ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Mladen Šarčević kaže da je mera produžetka raspusta poslužila svojoj svrsi i da je važno da se ne gubi više od nastave. Smatra da nadoknada časova neće biti problem. Đaci u centralnoj Srbiji treba da nadoknade 4, a u Vojvodini 5 radnih dana. Njegova preporuka direktorima škola je da se što manje koriste radne subote zbog prestojećih takmičenja koji se organizuju vikendom, a da se propušteni časovi nadoknade predčasima, ostajanjem posle časova ili produžetkom časova na 60 minuta. Od 5. do 20. februara u svim S-commerce marketima. Flirt parfem više mirisnih nota 20 ml 229, mer tečnost za ručno pranje sudova više vrsta 450 ml 69, Paloma ekskluziv toaletni papir troslojni sa mirisom i štampom 10 rolni 269. Posle jutarnjeg mraza u petak nas očekuje pretežno oblačno vreme sa maksimalnom temperaturom do 9 stepeni. U popodnevnim satima moguća je kiša sa pljuskovima. Tokom večeri doći će do razvedravanja, pa meteorolozi za subotu najavljuju pretežno sunčano vreme. Slično vreme zadržat će se i tokom naredne sedmice. Jedino nas u ponedeljak očekuje moguća kiša sa pljuskovima, prognoze su meteorologa. Pogledajmo još jednom kratak pregled vesti. Predsjednica Vlade Republike Srbije Ana Brnabić posjetila Priboj. Počelo je rušenje kolovozne konstrukcije mosta na reci Lim u Šarampovu, 2 godine nakon zatvaranja mosta za saobraćaj. Nakon reakcije ženskih organizacija, izmenjen tekst pesme Svadba velika, koja učestvuje na Beoviziji, a u kojem je pozivano na nasilje prema ženama. U Prijepolju održana tribina Građanskog demokratskog foruma. Glavne teme bile su politička situacija u Srbiji i predstojeći izbori. Nastava u osnovnim i srednjim školama u Srbiji nastavlja se u ponedeljak 24. februara, odlučilo Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. U petak pretežno oblačno vreme sa maksimalnom temperaturom do 9 stepeni. U popodnevnim satima moguća je kiša. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!